Koncert na balu u Novom Sadu biće održan u sredu 1. februara od 20 časova u gradskoj koncertnoj dvorani povodom Dana grada Novog Sada sa programom najistaknutijih instrumentalnih i vokalno-instrumentalnih numera evropskog romantizma iz 20. veka. Koncert na balu u Novom Sadu predstavlja jednočasovni koncertni program tokom kojeg će se moći čuti dela velikana kao što su Johann Strauss, Čajkovski, Korsakov, Verdi, Puccini, Bizet, Brahms, Richard Strauss, Leo Weiner i mnogi drugi značajni evropski kompozitori, a neke od kompozicija biće izvedene po prvi put u našem gradu. Izvođenju gudačkog orkestra, sastavljenog od akademskih gudača i simfonijskog orkestra RTS-a i filharmonije iz Beograda, predvođenim istaknutim maestrom Srbom Dinićem, dirigentom iz Nemačke, u operskim bravurama pridružit će se i operska solistkinja Zorica Belić. Koncert će uz besplatan ulaz za ljubitelje klasične muzike biti održan uz podršku grada Novog Sada i medijsku podršku lokalnih i regionalnih medija.